Mi smatramo da je asocijacija izuzetno važna, prvenstveno za izvozna preduzeća, iz razloga što ćete kroz asocijaciju da dobijete jedan sveobuhvatni informativni centar. To će biti jedno čvorište informacija u kome će izvozna preduzeća moći da dođu do svih onih informacija o programima koji stoje, koje praktično kompanije mogu da koriste i koja različite institucije distribuiraju i nude u smislu pomoći izvoznim preduzećima kroz unapređenje konkurentnosti, kroz sajamske nastupe, sertifikaciju proizvoda itd. Sa druge strane, kroz asocijaciju izvoznika Srbija će dobiti jedan kanalisan, snažan glas koji će moći da argumentovano objasni vladi zbog čega je potrebno uraditi određene izmene. Jedan konkretan primer koji do sada su izvoznici već uradili, može, ja mislim, najbolje da odslika ovo o čemu govorim, a to je status pretežnog izvoznika. Naime, prethodno uslov da bi kompanija postala pretežni izvoznik bio je da je izvoz najmanje 10 miliona evra i da 70% proizvodnje odlazi praktično na izvozna tržišta. Nakon razgovora sa vladom, nakon dijaloga kojim su približeni realni uslovi u kojima naši izvoznici posluju, promenjen je ovaj uslov i danas bilo koja od ova dva pomenuta uslova, ukoliko kompanija ispunjava, stiče status pretežnog izvoznika.